Petostruke uzastopne srpske šampionke stonoteniserke Novog Sada 6. i 7. septembra nastupaju u D grupi Lige šampiona, čije se utakmice igraju u maloj dvorani Novosadskog Spensa. To je prvi put nakon skoro 30 godina da se Liga šampiona u stonom tenisu igra u Srbiji, što je ekipa Novog Sada obezbedila u zastupnim plasmanima u polufinale Kupa Evrope u prethodne dve sezone. Protivnici srpskim šampionkama biće austrijski Villah i španski Reus iz Taragone, a samo prvi ide u narednu fazu takmičenja. Utakmica ima i humanitarni karakter, pošto će ceo prihod od prodatih karata ići za troškove učešća na međunarodnim turnirima kvadriplegičarke Željane Ristić, talentovane stonoteniserke sa invaliditetom, koja bi uz dva nastupa na svetskim kupovima dosanjala svoj san i zaigrala za Srbiju na evropskom prvenstvu. Novosađanke protiv Reusa igraju 6. a protiv Villaha 7. septembra od 18.00 časova i 30 minuta u maloj dvorani Spensa u Novom Sadu.